Lipicanac carski konj. Lipicanac je pasmina konja bogate povijesti. Oni su jedna od najstarijih uzgajanih pasmina u Europi. Poznati po svojoj eleganciji i gracioznosti, Lipicanci zauzimaju posebno mjesto u svijetu uzgoja konja. Njihovo porijeklo seže stoljećima unatrag, odražavajući bogatu povijest uzgoja i predanosti očuvanju njihovih jedinstvenih kvaliteta. Lipicanci su više od običnih konja. Oni su živi svjedoci europske povijesti i tradicije uzgoja konja na europskom tlu. Pasmina Lipicanac potječe iz Slovenije. Pasmina je dobila ime po naselju Lipica, u kojem se nalazi ergela, u kojoj je pasmina nastala i u kojoj se Lipicanci uzgajaju i danas. Lipicanci su posebni zbog svoje ljepote, građe tijela, kretnji i inteligencije. Te su ih osobine činile idealnima i za dvorske priredbe zbog čega je pasmina i nastala. Lipicanci su simbol odnosa između ljudi i konja. Oni su svjedočanstvo rigorozne selekcije grla u uzgoju, koji su sačuvali čistoću krvi više od 4 stoljeća. Priča o Lipicancu isprepletena je s usponom i padom carstava, evolucijom uzgoja konja kroz povijest. Upravo je zbog toga Lipicanac jedna od najrasprostranjenijih pasmina konja danas. Karski korijeni Lipicanaca ergela Lipica, osnovana 1586. godine, odigrala je ključnu ulogu u razvoju pasmine Lipicanaca. Smještena u današnjoj Sloveniji, ergelu je osnovao nadvojvoda Karlo Trunte Habsburški. Prepoznao je potrebu za pouzdanim izvorom visoko kvalitetnih konja za Habsburški dvor i vojsku. Kraški konji iz regije, poznati po svojoj izdržljivosti, činili su temelj nove pasmine. Karlo Tvakte nastojao je oplemeniti lokalnu pasminu. Uvozio je konje iz Europe i svijeta. Španjolski, talijanski i arapski konji među ostalima dovedeni su u Lipicu. Ovi su konji pažljivo odabrani zbog svoje gracioznosti, izdržljivosti i sposobnosti za obuku. Cilj je bio stvoriti konja koji je i vizualno zapanjujući i fizički sposoban. Tijekom stoljeća, ergela Lipica je napredovala pod pokroviteljstvom Habsburgovaca. Habsburgovci, koji su vladali golemim carstvom, napravili su konja kojim su postigli prestiž i time su pokazali vrijednost pasmine konja Lipicanaca. Lipicance su opsežno koristili u svojoj vojsci, ali pretežno za ceremonijalne svrhe. Konji su postali simbol habsburške moći i utjecaja. Prakse ergele bile su usmjerene na pedantno vođenje evidencije i selektivni uzgoj. To je osiguralo očuvanje poželjnih osobina Lipicanaca. Odnos između Habsburgovaca i pasmine Lipicanaca ilustrira duboku vezu između konja i moći u europskoj povijesti. Pasmina Lipicanac nastala je sustavnim križanjem kraških konja s konjima mnogih drugih pasmina, kao što su kaldrubski, španjolski, danski, talijanski i najviše arapska pasmina koja se do danas najviše zadržala u lipicanskoj pasmini. Nadvojvoda Karloj želio je 1580. godine oplemeniti kraške konje u dvorskoj ergeli Lipica u Sloveniji, po kojoj pasmina i nosi ime. Od tada je 338 godina ergela Lipica bila u vlasništvu austrijskog dvora, 1580-1918. Uzgojni cilj tada i danas je ostao isti. Uzgoj karosijera za potrebe bečkog dvora, bijele boje s bijelom grivom i bijelim repom, visoke oko 160 cm, lijepe vanjštine s visoko nasađenim i lijepo povijenim vratom, izdašnim, visokim i sigurnim hodom, te dobrim temperamentom. Ergelu Lipica nadvojvoda Karlo kupuje od tršćanskih biskupa 1580. godine, jer se javila potreba za jačanjem vlastitog konjogojstva, jer je propadalo konjogojstvo u Španjolskoj. Temelj lipicanske pasmine konja su španjolski pastusi linije Brincos, jedan andaluzijski pastuh i 24 rasplodne kobile, a također je dio rasplodnog materijala dopremljen iz Polesine. Time su postavljeni temelji lipicanske pasmine. Tijekom 17. stoljeća dolazi do utjecaja španjolsko-arapskih konja, a u 18. stoljeću nastavljeno je dopremanje novih konja iz Španjolske i Italije, te konja s prostora Danske i Holsteina, koji su također bili potomci španjolskih konja. U 19. stoljeću, zbog ograničenog dopremanja španjolskih konja, dolazi do većeg upliva arapskih konja u uzgoj. Ipak, unatoč većem korištenju arapskih pastuha u utemeljenju i konsolidiranju pasmine tijekom 18. i 19. stoljeća, utemeljena je i danas postoji samo jedna linija pastuha kojoj je začetnik arapski pastuh Siglavi. Danas lipicansku pasminu čini 8 linija pastuha, iako se smatra da je pasmina nastala u 16. stoljeću. Smatra se da je pasmina kakvu danas znamo nastala u 19. stoljeću. Važno je napomenuti da je prvih 6 linija nastalo u ergeli Lipica, jedna u Mađarskoj i jedna u Hrvatskoj.
Linija pastuha Pluto. Osnivač linije Pluto bio je bijeli pastuh Pluto, rođen u Frederiksborgu 1765. Prve generacije ove linije su, slično liniji Neapolitano, karakterizirali najprovjereniji rasplodni pastusi baroknog razdoblja. Nakon početnog vrhunca genetska osnova se suzila krajem 19. stoljeća. Roditeljski čuvar bio je terezovački pastuh Pluto Fantaska, rođen 1887. Svi današnji predstavnici linije Pluto mogu se pratiti do ovog pastuha. Danas je linija Pluto brojčano najmanja linija lipicanskih pastuha i njezino očuvanje zaslužuje posebnu pozornost u budućnosti. Linija pastuha Conversano. Začetnik linije pastuha Conversano bio je izvorni napuljski pastuh Conversano, rođen 1767. godine. Krvni pastuh korišten je za rasplod u Lipici između 1779. i 1783. godine. Danas je linija Conversano jedna od najrasprostranjenijih linija lipicanaca i ima široku genealošku osnovu. Neki predstavnici još uvijek nose boju dlake svog pretka. To su crni konji koji se drže u određenim granama, kao što je grana koja se temelji na Topolcianker pastuhu 1778. Conversano Mara i rođenom 1934. Linija pastuha Maestoso. Osnivač plemena bio je Karst Maestoso, rođen u Lipizi 1773. godine. Unatoč velikom korištenju njegovih sinova u uzgoju na ergeli lipica, ovu lozu pastuha u konačnici je nastavio pastuh Maestoso Tuej, rođen u Mezehodjesu 1811. godine. Predstavnici linije Maestoso intenzivno su se uzgajali u polovici 19. stoljeća, te su se intenzivno koristili u uzgoju. Kao i linija Favori i linija Maestoso, jedna je od brojčano velikih linija lipicanaca. Osnivač linije Siglavi bio je izvorni arapski pastuh Siglavi, rođen 1810. Sivog konja je 1814. u Alepu kupio princ Karl I. Filip von Unzu Schwarzenberg. Od 1820. Siglavi je pokrivao konje na farmi Lipidza. Osim lipicanske linije pastuha, njegovi su potomci osnovali vlastitu liniju arapskih pastuha Šagija. Predstavnici plemena Siglavi uživali su veliku popularnost i našli se u svim ergelama lipicanaca. Ovu liniju karakteriziraju vlastite grane specifične za klin, kao što je grana nakon Siglavi Capriola Brepen, čiji su potomci bili tako izvrsne kvalitete da su i danas poznati pod tim dvostrukim imenom. Osim navedenih postojećih linija su postojale i stare lipicanske linije koje su izumrle. Montedoro, Principe, Montebello, Lip, Imperatore, Pepoli, Boemo, Juperto, Tuperto, Amico, Toscanello, Confitero, Danese, Spagnolo i Lefancon. Sveukupno danas je međunarodno priznatih 63 lipicanska roda i to 17 rodova nastalih u ergeli Lipica, takozvani klasični lipicanski rodovi, 16 rodova nastalih na tlu Hrvatske, 16 rodova nastalih na tlu Mađarske i 14 rodova nastalih na tlu Rumunjske. Do 2003. godine od strane Lipizan International Federation, kao međunarodnog krovnog udruženja uzgajivača lipicanske pasmine, bilo je priznato 13 lipicanskih rodova kobila kao rodova hrvatskog porijekla. Nakon toga, do 2009. godine provedeno je nekoliko istraživanja koja su potvrdila čistokrvnosti i hrvatski izvor još 3 lipicanska roda. A rezultati istih istraživanja priznati su od strane uzgojne komisije i skupštine Lifa. Spomenutim provedenim istraživanjima potvrđen je rod Liza s ograncima, Liza, Cika i Pliva, rod Munja i rod Rebecca Tajs. Čačić, interna korespondencija autora s Lifom, tako da je danas je međunarodno priznato 16 lipicanskih rodova kao rodova hrvatskog porijekla. Po pitanju rodova lipicanskih kobila, poražavajući podatak je da od ukupno 16 lipicanskih rodova kobila nastalih na hrvatskom tlu i koji su pri Lifu su evidentirani kao hrvatski rodovi. Danas ih je u našem lipicanskom uzgoju zastupljeno samo 6. Rendes, Traviata, Margit, Vanda, Munja, Rebecca Tajs i Liza. A čak 10 lipicanskih rodova hrvatskog porijekla danas nisu zastupljeni u hrvatskom lipicanskom uzgoju, a nalazimo ih u stranim lipicanskim ergelama i nacionalnim uzgojima, ili su izumrli. A to su Čirka, Elijen Odaliska, Ercel, Fruska, Hamad Flora, Karolina, Miss Wood, Manči i Fesud Vamozgo Perla. Službeni opis vanštine grla lipicanske pasmine prema Međunarodnom lipicanskom udruženju uzgajivača Lipizan International Federation ili IFU, Life Establishing Acts 2001, Conditions of Origin of the Purebred Lipizana 2001, je sljedeći. U usporedbi sa drugim pasminama konja, lipicanac ima posebnu poziciju i smatra se jednom od najstarijih kulturnih pasmina u Europi. Kao paradni konj, lipicanac odražava otmjenost, izražajnost i talent za dresuru i vožnju zaprega.
On mora imati blagu prirodu, dobru čud i temperament. Tijelo je pravokutnog oblika. Tipovi konja lipicanske pasmine su tipovi podobni za jahanje i vožnju. Oba tipa trebaju biti ocjenjivana u okviru posebnog karaktera, a bilo kakve krajnosti su nepoželjne. Subkonveksan profil kroz tijelo sa zaobljenim obrisima je tipičan za pasminu. Poželjna prosječna visina do grebena, mjerena štapom, iznosi od 155 do 158 cm u dobi od 6 godina. Veći ili manji konji moraju biti skladni s posebno dobrim pasminskim karakterom. Boja. Siva boja je dominantna, dorata i vrana se javljaju u manjem udjelu i takva grla se zadržavaju u uzgoju, dok su sve druge boje nepoželjne. Glava. Dobro izjednačena, srednje dužine, uska i suha s ne previše izraženom donjom vilicom i konveksnim ličnim profilom. Blago konveksan profil spada u pasminsku karakteristiku, previše nježan, arapski, ili previše konveksan ovnujski profil smiju se javljati samo u malim frekvencijama. Oči trebaju biti krupne, tamne, izražajne i povjerljive, a uši srednje dužine, nježne i pokretljive. Noge. Noge su dobro mišićave, pravilnih stavova i kutova. Zglobovi proporcionalni i suhi. Gornji dio noge pravilan i mišićav, kosti ne suviše duge, kičice suhe s vrlo kratkim dlakama. Putišta srednje dužine i pravilnih kutova. Budući da je lipicanac jedna od najstarijih pasmina konja u Europi, te obzirom na njenu dugu uzgojnu povijest u jednoj zatvorenoj populaciji, ona se mora shvatiti kao genetski mala i specifična populacija. Početni uzgojni cilj ergele, koji se zadržao više od 300 godina, je uzgoj karosijera za potrebe bečkog dvora, bijele boje s bijelom grivom i bijelim repom, visoke oko 160 cm, lijepe vanjštine s visoko nasađenim i lijepo povijenim vratom, izdašnim, visokim i sigurnim hodom, te dobrim temperamentom. Ratne kataklizme tijekom Prvog i Drugog svjetskog rata raširile su lipicanca po velikom prostoru nekadašnje Austro-Ugarske monarhije, ili drugačije rečeno, Europe. Različita područja, različite klimatske i hranidbene prilike, a ponajviše različite potrebe pojedinog kraja, prouzrokovale su i različite uzgojne ciljeve u nacionalnim uzgojima. Iz istraživanja koje provode Zechner i suradnici N, uočava se različitost između ergelskih populacija, ali i sličnost između populacija sličnih područja. Tako se na primjer u ergelama Piber i Lipica ponajviše zadržao barokni ili klasični tip lipicanca, gdje je uzgojni cilj postavljen u pravcu uzgoja paradnih i dresurnih konja namijenjenih jahačkim disciplinama i vožnji lakih kočija. Na prostoru Panonije, u kojima je naglasak stavljen na uporabu lipicanca kao izvora radne snage u poljoprivredi, a koji obuhvaća Hrvatsku, Mađarsku, Rumunjsku i Slovačku, rezultat uzgojnog cilja su konji većeg okvira, veće snage i s izraženom sposobnošću u vožnji zaprege. Populacija lipicanaca u ergeli Monte Rotondo specifično odstupa i od klasičnog i panonskog tipa lipicanaca. Sve to odrazilo se velikom morfološkom raznolikosti lipicanske pasmine. Smatra se, posebice obzirom na panonski tip lipicanca, da je velika sposobnost adaptacije na nova područja, različite klime i uporabu zaslužna za veliku morfološku raznolikost lipicanske pasmine, te da bi lipicanska pasmina zasigurno drugačije izgledala, da je uzgojni cilj pri stvaranju pasmine bio stvaranje radnog konja. Početkom 20. stoljeća, zbog stalnog porasta broja hladnokrvnih konja, upravo u području Panonije, zapaženo je mijenjanje uzgojnog cilja toplokrvnih konja, pa tako i lipicanca, Steinhaus, Ser3, ali i veliko rivalstvo lipicanske i Nonius pasmine, posebice na području istočne Slavonije, Gažo, sa Cerinonijom. Smjer uzgoja toplokrvnih konja kreće u pravcu stvaranja jačih, zbitijih i koštatijih konja. Pored primarne potrebe za izvorom radne snage, može se zaključiti da je ovo još jedan razlog zbog kojeg se panonski i hrvatski i lipicanac razlikuje od izvorne lipicanske populacije u Lipici, odnosno manje razlikuje od susjednih nam panonskih zemalja. Kroz vrijeme, od paradnog konja za jahanje i lakog karosijera, preko konja za obavljanje poljoprivrednih radova, lipicanac je postao pasmina čiji su uzgojni ciljevi postavljeni u pravcu uzgoja vrhunskih konja za konjičke sportove. Uzgojni cilj klasičnog lipicanca, Lipica, Piber i Lipik, postavljen je u pravcu uzgoja sportskih konja u jahačim disciplinama, dok je uzgoj panonskog tipa lipicanca postavljen u pravcu uzgoja vrhunskih konja za zaprežni sport. Na međunarodnoj razini krovna institucija lipicanske pasmine, koja objedinjuje sve državne ergele i nacionalne uzgoje, je svjetsko udruženje Lipizan International Federation, LIF, osnovano 1995. godine.
Nakon 400 godina postojanja lipicanske pasmine, genetske mogućnosti preživljavanja pasmine postale su nesigurne zbog stupnja inbreedinga i ograničenja samo na jednu zemlju. Zbog toga se javila potreba otvaranja nacionalnih horizonta i organizacije međunarodnog znanstvenog istraživanja i suradnja u cilju ovjekovječivanja lipicanskog konja kao jedne od najstarijih pasmina i ujedno nezamjenjivog kulturnog simbola. Prema članku 4 statuta ovog udruženja, LIF je neprofitabilno tijelo s ciljem da pridonese očuvanju lipicanske pasmine i kruženju informacija na svim poljima, te poduzimanje neophodnih radnji da promovira uzgoj čistokrvnih lipicanaca, osim onih koji se odnose na ostvarenje profita. Jedini ostvareni profit je izmjena informacija o uzgoju, tehnikama inseminacije i mogućnostima križanja lipicanaca različitog nacionalnog porijekla. Internacionalizacija zna i rezultati modernih zootehničkih istraživanja uvelike će doprinijeti očuvanju pasmine i spriječiti izumiranje koje bi predstavljalo nemjerljiv gubitak s konjogojskog i kulturnog gledišta. Državna ergela lipicanaca Đakovo je jedna od članica osnivača LIF-a 1995. godine. Hrvatski savez udruga uzgajivača lipicanske pasmine konja punopravan član je od 2006. godine. A državna ergela Lipik postala je punopravan član 2010. godine. Danas su ergele sjedinjene u jedinstvenu ustanovu koja je kao takva članica LIF-a.